Bivši savjetnik Volodimira Zelenskog Aleksej Arestović pozvao je Ukrajinu da pregovara sa Rusijom, odustane od planova da bude deo Zapada i proglasi kolektivnu tužbu protiv zapadnih zemalja. Kako je saopštio bivši savjetnik kancelarije Zelenskog, on ne vidi smisla da i dalje desetine hiljada ljudi ginu oko Avdejevke i Časovog jara. Zašto? Šta imamo od ovoga? I Rusija i Ukrajina. Svidjeli su nam se čike iz regionalne komiteta Brisela i Vašingtona koji aplaudiraju dok se dva majmuna sa noževima ubijaju, rekao je Arestović. Po njegovom mišljenju, sadašnji model Ukrajine je istorijski izgubio smisao, a samo će nova Ukrajina moći da se dogovori sa Ruskom federacijom. Kako on kaže, Putin će pritisnuti današnju Ukrajinu i neće stati dok je ne porazi. Zbog toga moramo doći kod Putina i zajedno predložiti da podnesemo tužbu protiv Zapada. Vladimire Vladimiroviću, hajde da se pomirimo, ali to ćemo učiniti na posebno lukav način. Podnećemo grupnu tužbu protiv Zapada, Ukrajina i Rusija zajedno, rekao je Arestović. Po njegovom mišljenju, Zapad se nije pojavio za rat u Ukrajini i nije uzeo u obzir interese Rusije širenjem NATO-a. On je ponovo pozvao na stvaranje novog sistema kolektivne bezbednosti uzimajući u obzir interese svih strana.